da vidimo kako su ashabi razumjeli novotarije. Jedan primjer. Ebu Musa el-Ešari, radijallahu anhu, bio ashab, jel tako? Jedne prilike ušao u džamiju, evo ovako kao mi sad susjedimo, i kaže, ugledao je ljude, kaže, koji su se skupili u halkama i kaže, isčekujući namaz, a kaže, jedan od tih ljudi je sjeo u njihovu sredinu i kazao, kaže, Kebiru mi'eten, kaže, recite 100 puta Allahu Ekber. I kaže, svi bi oni ponovili 100 puta Allahu Ekber. Znači zikri. Pa bi im onda kazao, Hellilu mi'eten, to jest recite La ilaha illallah 100 puta. Onda bi oni to ponovili. I onda bi im kazao, Sebbihu mi'eten, kaže, recite 100 puta Subhanallah, oni bi to ponovili. Kaže Ebu Musa el-Ešari, kaže, radijallahu anhu, ashab, kaže, pa sam to vidio i izašao kao iz džamije i otišao do Abdullah ibn Mesuda, radijallahu anhu. A Abdullah ibn Mesud, kad sam malo pregovorio o učenjacima među ashabima i onima koji to nisu, Abdullah ibn Mesud, radijallahu anhu, je jedan od najučenijih ashaba koji su postojali, posebno u vezi Allahove knjige Kur'ana. Jer kaže jedne prilike, uzeo sam iz usta Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, 70 sura. Što ukazuje na njegovo veliko znanje. Dobro. Kaže Ebu Musa el-Ešari, došao sam kod Abdullah i kaže, rekao sam, vidio sam, kaže, o Allahu poslanik, o ashabu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vidio sam nešto čudno, kaže, u džamiji, kaže, djeluje da je dobro, ali mi je čudno, kaže, ali nisam to negirao. Kaže, šta si vidio njemu, kaže, tako i tako. Kaže, pa zašto nisi, kaže, to negirao, zašto nisi im kazao, kaže, da tako radi. Kaže, on, Ebu Musa el-Ešari, kaže, pa kako da to činim, kaže, pored tebe, ti si tu, pa ti si učeniji od mene, ti si preči da to kažeš. Pa je Abdullah ibn Mesud odmah otišao u džamiju i kada je, u jednom se rivatu spominje da je prekrio lice, dok u drugom ne. Pa prekrio lice da ga ljudi ne vidi, jer ako vidi da je Abdullah ibn Mesud došao kao učenjak, jer tako odmah je druga priča, jer tako. Nije isto kad se pojavi čovjek učen i kada se pojavi neko onako iz mase. Pa kada je ušao, kaže, o ljudi, šta to radite? Kaže tako i tako. I onda im kaže Abdullah ibn Mesud. Znači, po pitanju tog zikra da govorite, ali tako 100 puta ovo, 100 puta ono, ali tako, kaže on ima, ili ste vi bolji od ashaba poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, ili ste vi vrata, ili otvarate vrata zablude. Svakako nisu mogli kazati da su bolji od ashaba poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, to je nemoguće tako, jer je najbolja generacija. A kako će kazati za sebe da su, jel tako, oni koji vode u zabludu. Pa su onda kazali, kaže, po ovom rivajetu gdje se poznalo njegovo lice, kaže, Abdullah ibn Mesud da se obraćaju, kaže, ja Ebu Abdurrahman, kaže, o Ebu Abdurrahman, to mu je bio nadbak, kaže, pa mi ne želimo ništa drugo osim hajr. Znači, samo hoćemo dobro. I onda kaže Abdullah ibn Mesud, radijallahu anhu, jedno pravilo koje nam je jako važno. Znači, vidimo kako ashabi razumijevaju ibadete i ono što nije ibadet. Kaže, وَكَمْ مِنْ مُرِيدٍ لِلْحَيْرِ لَنْ يُسِيبَ. Kaže, a koliko je samo onih koji želi hajr, ali ga ne ostvari. Znači, ti imaš želju da uradiš dobro, ali nisi ostvario taj hajr, nisi ga dostigao. Sada se vratimo na ovo predavanje koje smo govorili, a sve imamo nekakav redoslijed zbog čega šta pričamo, da se možemo naslanjati jedno na drugo. Kad smo govorili kada je čovjeku primljen nama, kada je čovjeku primljeno dobro djelo, ili djelo općenito, da bude samo radi Allaha, to imamo lijepu namjeru, to što su ovi kazali. I drugo, a bude po sunnet poslanika sasvim. Ne može jedno bez drugog. I zato kaže Abdullah ibn Mesud, koliko je samo oni koji želi dobro, ali ga ne ostvari. Zašto ga ne ostvari? Pa nije onako kako je po sunnet poslanika sasvim. I onda im je kazao, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme samo što je ukopan, bukvalno skoro je preselio, njegove su stvari ostale blizu, znači ne raspadnute, njegova košulja, njegova odjeća, njegove posude iz koje je jeo, znači još su tu među nama, ukazujući na blisko vrijeme kada je bio prisutan poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a vi ste već krenuli da idete, znači, stramputicama, već krenuli prema zabludi. I onda im kaže, Abdullah ibn Mesud kaže, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u stvari kaže im Abdullah ibn Mesud, kaže, ima ljudi koji uče Kur'an, a kaže, njihovo učenje Kur'ana im se ne diže, kaže, iznad ključnih kostiju, znači. I kaže, smatram, kaže Abdullah Mesud, smatram da je većina od vas, kaže, od tih ljudi izašli iz džamije. Znači, negirajući to što su oni radili, znači, skupeće
skupeći se, znači, u halke da na takav način zikri. Pa vidimo da je taj zikr koji su oni obavljali ima osnovu ibadetu, o tome ćemo govoriti u islamu, znači govorit ćemo sljedeći put inšala o vrstama tih novotarija. Znači ima tu svoju osnovu u islamu, međutim nije bilo onako kako je to što vidite ovdje, što nije od nje, znači ovaj drugi dio hadisa. Nije bilo onako kako je to po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i veliki učenjak, to nije neki ashab negirao, nego veliki učenjak Abdullah ibn Mesud, što ima svoju težinu, on je to negirao i kazao ili ste bolji od ashaba, znači oni to nisu razumjeli tako, ili ste vi oni koji otvarate, znači, vrata zablude. Zanimljivo je, ravija ove predaje spominje, koji se zove Amr ibn Seleme, rahmetullahi alejhi, kaže kada se desilo problematika među ashabima i onima koji su bili havariž, koji su bili haridžije, kaže, vidio sam mnogi od ovih koji su sjedili u halki zikra, to tako zikri, kaže, da su nas ubijali, kaže, ashabi i nas, kaže, i da su nam proljevali krv, i da su bili na onoj suprotnoj strani tamo haridžija. I vidite, pogledajte, subhanallah, pronicljivost, znači, Abdullah ibn Mesuda, radijallahu anhu, kao velikog učenjaka i ashaba, kako je predodsjetio, vidio da onaj ko skreće sa puta poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nije mu završetak na hajru. Znači, ne možeš očekivati da slijediš nešto čime nije išao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ide ovako, prema džennetu ti kažeš ja ću ovako. I skreniš u desno. I kažeš neka ja, to je hajr. No ne može hajr, vidjet ćeš poslije da nije hajr. Čak ćeš vidjeti u svom životu. A ako ne budeš vidio u životu kao što su ovi vidjeli, onda ćeš vidjeti na onome svijetu kad bude kasno. To je primjer Abdullah ibn Mesuda, znači on je kao veliki učenjak tako razumio.